Jedan od najboljih stručnjaka iz oblasti ortopedije i traumatologije održao je stručno predavanje za ljekare i medicinare Klinike za dječje bolesti Univerzitetskog kliničkog centra Tuzla. Dr. Sukuđu tokom svog predavanja najviše je govorio o, nažalost, sve češćoj bolesti kod djece, tumoru mišića. Tema je vrlo, vrlo bitna zato što utječe na život samog pacijenta. Najbitniji dio jeste sam tretman, to jest rana faza operacije, da se na vrijeme pronađe, na vrijeme operše taj isti tumor. Kada se to kombinira sa onkologijom, kemoterapijama, radioterapijama i ostalim tretmanima koje sleduju pacijenta, mnogo bolje pacijent djeluje sve zajedno u liječenju pacijenta i produži se naravno život pacijenta i spasi. Predavanje je značajno ne samo za pedijatre, hematonkologe, već i za ortopede, vaskularne hirurge, jer normalno da je to uvijek timski rad, znači i vrlo sofisticirani tretman. Ovo predavanje također je vrlo značajno za ljekare koji zbog opreme nisu u mogućnosti raditi teške operacije koje inače rade ljekari u Turskoj. Da bi naši ljekari ortopedi koji se ne susreću s tim i koji nemaju mogućnost ni tu opremu da vrše takve operativne zahvate, mislim da trebaju da pristoje ovim edukacijama i razmjenama iskustava. Ovo nije prva saradnja između Univerzitetskog kliničkog centra Tuzla i kliničkog centra iz Turske, a ljekari iz oba klinička centra svakodnevno razmjenjuju svoja iskustva te na taj način doprinose liječenju svojih pacijenata.